Dobar dan, poštovani gledaoci Fejsa. Ja sam Admir Salihović, a pred vama je još jedan dinamičan vjesnik. Ostanite uz Fejs. Koronavirus nestaje, ne zastaje i ne odustaje. Raduju nova otkrića i svi novi napreci na kreiranju vakcina protiv korone, ali nas svakodnevno rastužuju vijesti o smrti naših najbližih. Kako bi se izbjeglo moguće zatvaranje, lockdown države, krizni štab federacije je obavijestio sve naše građane da će obavezno nošenje maski i ograničeno kretanje biti na snazi i idućih 14 dana. U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata testirano 1390 uzoraka na koronavirus, registrovano 547 novih slučajeva zaraze, preminulo 66 osoba. Kineski respiratori koje je uvezla Srebrena Malina stigli u Zeničko-Dobojski kanton. Očekuje se verifikacija uređaja od firme Verlab. Više od 250 građana Brčkog protestovalo ispred zgrade vlade zbog pooštrenih mjera. Okupljeni traže da im se omogući rad. Od posljedica koronavirusa preminuo predsjednik FK Željezničar Admir Džubur. U posljednja 24 sata zabilježeno 1973 novih slučajeva zaraze koronavirusom u Hrvatskoj, preminulo 45 osoba. Zagreb kreće s masovnim antigenskim testiranjem na koronavirus, čiji se nalaz dobiva za 15 minuta. Episkop David, koji je služio pelo na sahrani patrijarha Irineja, zaražen koronavirusom. U posljednja 24 sata preminulo 38 osoba od posljedica koronavirusa u Srbiji, registrovano 5067 novih slučajeva zaraze. Službenik Svjetske zdravstvene organizacije u Srbiji, Marijan Ivanuša, izjavio da je Srbija sve bliže zatvaranju. U Sloveniji potvrđeno 470 novih zaraza koronavirusom, preminulo 45 pacijenata. Iz UNICEF-a saopštili da će zemlje u razvoju naredne godine dobiti blizu 2 milijarde doza vakcina protiv koronavirusa u mamutskoj operaciji. Kina testira milijone ljudi i uvodi zatvaranje škola nakon što je otkriveno više lokalno prenijetih slučajeva koronavirusa u tri grada u zemlji. Struka smatra i da slobodno kretanje migranata, ali i neadekvatni uslovi za njihov smještaj i život doprinose bržem širenju koronavirusa. Pored toga, svjedoci smo sve učestalijih napada i incidenata počinjenih od strane migranata. Mještani Blažuja su protestovali i vlastima uputili 10 hitnih zahtjeva. Migranti, naravno, moraju živjeti i imati sve uslove za život, ali red se mora znati. Na potezu je država i svi njeni nivoji vlasti. Moje mišljenje je da treba da građani Blažuja izaberu 2-3 svoja predstavnika i da onda u saradnji sa Celmom Cikotićem se nađu u problemi, a ne tamo da neko rješava u kancelariji probleme i samo ih ovdje implementira i samo šalje ovdje migrante i građani Blažuja trpi što im neko kroji sudbinu u kancelariji. Naš život je ugrožen. Naš život, život naše djece, život naših porodica, naše imovine, sve je znači ugroženo. I zašto bi mi to dozvolili? Prošli smo tolike golgote i mislim da nismo zaslužili da nam se ovo radi. Evo ja apelujem da Ministarstvo sigurnosti, ne znam, država, da bilo ko, da utiču na to da obezbijede ovdje jedan punkt policijski, da smanje broj migranata, da ograniče kretanje, da im otvore oni, ili nema veze ako otvore privatnici koji hoće, samo nek dozvoli u tom migracijnom centru, Western Union, banku, neku mini, nekim otvore prodavnici, apoteku, šta god hoće, samo nek nas malo popuste, barem malo. 5000 stanovnika ovdje živi, broj migranata se povećao gotov na taj nivo, vjerujte mi. 4200 obaka se dijeli u Kasarnoj Blažu. U pola pijet, svi smo zračića. Ok, ljudi, hvala vam. Država, državne institucije, tačnije, Centralna izborna komisija je na potezu i u Srebrenici. Svašta se događalo u predizbornom, izbornom i postizbornom procesu. Rješenje je samo jedno i glasi.
CIK da hitno otvori istragu i čim prije utvrdi istinu i činjenice. Ako je bilo kakvih neregularnosti, izbore treba poništiti, ispraviti sve greške i nedostatke i organizovati nove izbore. Mi koristimo sve pravne okvire da utvrdimo da je bilo nepravilnosti. I mi stojimo iza toga i naravno ako se sve nakon te istrage pokaže ispravnim, Bože moj, život ide dalje, izborni rezultati se moraju prihvatiti, nastavit ćemo dalje. Ali prije toga sigurno nećemo odustati od naše pravne borbe. Nas su svi potpisali izjave članovi biračkih odbora u kojima stoji da su izbori provedeni fair, legalno. Inicijative Moja Srebrenica, vrše se stalni pritisci na Centralnu izbornu komisiju, prije svega na njihovog člana Sada Nautovića koji daje informacije i upute kako bi došli do krajnjih cilja, to je ponavljanje izbora u Srebrenici, zato što je evidentno da su izbori u Srebrenici izgubljeni od strane koalicije Moja Srebrenica. Inicijativa je dobra prilika da se jednom istraži i to šta se dešava u federaciji i na koji način se tamo glasa, jer sa svakog biračkog mjesta je došlo na desetine primjedbi od naših posmatrača koje smo mi uputili Centralnoj izbornoj komisiji, ali ona nije ovako ekspresno reagovala kao na zahtjev inicijative Moja adresa Srebrenica. Onda će slika ovih izbora biti totalno drugačija i pokazat će se ko u suštini vara, ko u suštini želi da se po svaku cijenu domogne vlasti. Ukoliko Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine preko nadležnih službi utvrdi da su te osobe zaista glasale sa važećim dokumentima, onda ja tu ne vidim problem. Ako je to sve bilo korektno, zašto su cijepani viška glasački listići u biračkom mjestu u Crvici? Sada naša tema. Vijest da Vijeće ministara Bosne i Hercegovine od MMF-a traži aranžman od čak 1,5 milijarde maraka izazvala je serije kritika ekonomske struke i analitičara. Vlast bi tek onako neplanski, bez razmišljanja, laički domasti brkove i da zaduži našu djecu, djecu naše djece, njihovu djecu i tako u nedogled. Halo MMF, bez plana ne dajte im pare. Nakon što je u centralnom dnevniku besmisao svega detaljno pojasnio nepogrešivi Faruk Hadžić, pojedini političari su počeli kopirati njegovu izjavu. Pronaći će se oni. Ne, to nije vaše mišljenje. Da, priznajte da ste to čuli od Faruka i kopirali ga. Ne, nije sramota pitati ako ne znate, ali se tuđim perjem ne kitite. Podsjećamo vas šta je rekao Faruk u centralnom dnevniku. Evo, najavljuju milijardu i 500 miliona od kredita od MMF-a i sad mi pitamo a zašto će taj novac ići? Gdje će te pare ići? Nisu im dali srećom prije izbora. Gdje će posle izbora? I nadam se iskreno da im neće dati. Jer, vidite, to su osobe koje su nas dovele u ovo stanje. Oni su nas doveli u ovo stanje. Oni kažu da treba nam toliko novca. A gdje? Jesu je kazali, ako znaju da im baš milijarda i pol treba, zašto im treba? Je li to neki projekat? Je li to neka reforma? Ne, oni kažu dajte novac pa ćemo mi to trošiti kako ćemo mi trošiti. I ono što mene brine je da neće možda tu se pokazati senzibilitet od stranih financijskih institucija, barem sada da kažu imate žestoku ekonomsku krizu, evo vam novac bez ikakvih uslova, pa ćemo vidjeti onda šta ćemo dalje. To bi bila pogubna greška. Nama u ovom trenutku trebaju ekspertske vlade, znači ne samo od kantona nego i na entitetima pa i državnom nivou da se formiraju gdje će sjediti eksperti i da međunarodna zajednica financijske institucije podrže takve ljude, znači koji imaju viziju da ih direktno podrže. Ili recimo kantone, kanton Sarajevska vlada nova će sada doći, oni kažu mi želimo, ne znam, u jednoj toj opštini pokrenuti da se firma ne plaća taksa, da se registruje za jedan dan. Znači te neke reforme, molim vas, možete li vam dati novac? Oni kažu da, dat ćemo vam za taj projekat novac i imat ćete našu podršku i finansijsku i tehničku da te reforme pokrenite. A ubacivanje novca u budžet bez ikakvih jasnih namjena je jedna bacanje para. A mi ćemo vraćati. Zato što oni imaju rupu pa
da kažu sad ćemo mi još dvije godine hraniti javni sektor, budžete, administraciju. Ko će to vratiti? Ko o čemu? Hrvati iz Hrvatske anamoni pričaju da pače o Komšiću i izbornom zakonu. Komšić im je trn u oku i dalje ga ne priznaju, a to je potvrdio ministar vanjskih poslova Hrvatske. Savjet Hrvatima. Poštujte izbor građana, Bosanaca i Hercegovaca i budite pravi susjedi i nosioci evropskih vrijednosti. Mi smo zabrinuti za položaj hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini sada, budući da počev od 2000. godine pa nadalje su se događale te takozvani puzajuće izmjene, počev od Berijevih amandmana i visokog predstavnika Petriša, kojima je zapravo su izmijenjeni taj izborni zakon, gdje je došlo do toga da Hrvati više ne mogu birati svoga predstavnika kako u najvišim zapravo razinama vlasti, to je tračno predsjedništvo, a onda i u Domu naroda i ostalim razinama državne, odnosno entitetske vlasti. To se najviše sada ogleda u tročlanom predsjedništvu, budući da član predsjedništva nije izabran voljom hrvatskog naroda. Mi branimo zapravo upravo te vrijednosti nediskriminacije, vrijednosti koje bi se trebale temeljiti upravo u tom izbornom zakonu koji bi trebao osiguravati, znači, prava svih naroda, ne samo hrvatskog naroda, ali hrvatski narod, budući da je najmalobrojniji, dolazi do majorizacije, preglasavanja i onda imamo jednu apsurdnu situaciju da tročlano predsjedništvo niti je u skladu sa Daytonskim sporazumom, niti sa Ustavom Bosne i Hercegovine. A ako se ovako nastavi, onda mi možemo, onda je zapravo izgleda da uopće Hrvata kao konstitutivnog naroda neće biti. E to želimo zaustaviti političkim, znači, djelovanjem. Poštovanje prema gospodinu Komšiću, ali kao predstavnik, dakle, mi ga ne možemo primiti kao predstavnika Hrvata u Bosni i Hercegovini, jer on to nije. Dakle, gospodin Željko Komšić nije izabran glasovima Hrvata u Bosni i Hercegovini. On nije izabran voljom hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, nego probošnjačkim strankama, građanskim strankama. Na pomolu je nova koalicija, postizborna ali kantonalna u Tuzli. Zakleti neprijatelji bi mogli pružiti ruku pomirenja. SDA i PDA traže novu, stabilnu, skupštinsku, kantonalnu većinu. Sve su to političke igre bez granica koje stanu u samo jednu riječ. Vijesti. Mirza Čelik podnio ostavku u vladi kantona Sarajevo. Za narednu sedmicu zakazana hitna sjednica. Edin Forto ponovo kandidat za premijera. Kandidata bi mogla imati i Narod i pravda ukoliko se složi ostatak četvorke. Vijećnica u općinskom vijeću Novi grad Sarajevo i predsjednica organizacija Žene SDA Sarajevo Edina Gabela podnijela ostavku u SDA. Ostavku na funkciju člana izvršnog odbora SDA Sarajevo podnio i Hadžan Konjo. Iz SDA Mostar odbacili navode SDP-a da su SDA i Izetbegović prodali Mostar. Na bačenu kost Dodika u trećem entitetu odmah je natrčao SDP i suštinski se pošteno izblamirao, poručili iz ove stranke. Iz HDZ-a saopštili da neće dopustiti izmjene statuta Mostara na štetu bilo kojeg naroda. Misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini objavila u trećem godišnjem izvještaju da je došlo do zatajenja krivično-pravnog sistema koje je dovelo do de facto nekažnjivosti za počinioce brojnih teških djela. Tegelt je poručio da OSCE nema mandat da preispituje odluke pravosudnih organa. Denis Zvizdić uputio pitanje Nebojši Radmanoviću šta planira poduzeti da zaštiti interese Bosne i Hercegovine zbog nedavno potpisane izjave Srbije i RS-a o realizaciji projekta hidroenergetskog sistema Gornja Drina. Državljani Bosne i Hercegovine u Grčkoj svoje glasačke listiće dobili 8 dana nakon održanih izbora.
Pripadnici Federalne uprave policije u okviru akcije Impact u Mostaru uhapsili više osoba koje se terete za počinjenje organizovanog kriminala, iznude, prevare, trgovine narkotičkim sredstvima i otmice. Joe Biden odlučio da za američkog državnog sekretara imenuje dugogodišnjeg saradnika Antonija Blinkena. Dvije osobe ubijene, a više je teško ranjeno u napadu nožem koji se desio u crkvi u San Jose u Kaliforniji. Face televizija će u srijedu 25. novembra za Dan državnosti naše nam jedine domovine Bosne i Hercegovine emitovati cjelodnevni program posvećen našoj zemlji. Od 17 sati obavezno budite uz Face i naš specijal Zemljo naša. Pitao jednom jednoga vrli pitac neki. A kto je ta? Odakle je ta? Kuda je ta? Bosna, rekli. A zapitani odgovor ne pade. Bosna da prostiš, jedna zemlja imade. Bosna, gladno. I gladno prostiš. I kto još da prostiš? Prkos odsta. Specijalni program povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Zemljo naša, 25. novembar u 17 sati. Samo na Fejsu. Nakon nepogrešivog Faruka u Vjesniku slijedi nepogrešivi Nedim Sladić. On donosi vremensku prognozu za sutra. Sve je u brojevima, matematika je to. Brojevi nikad ne lažu. Dobro večer. Sa sjeverozapada kontinenta u sjeverozapadnom visinskom strujanju će se večeras i u toku noći premjestiti po visini preko naše zemlje vlažniji zrak, zbog čega će se prolazno naoblačiti u većem dijelu naše zemlje, najprije u Posavini, a potom i u ostatku naše zemlje, ali se padavine ne očekuju. Budući da se i sutra nalazimo pod utjecajem anticiklone smještane sjevernije od naših područja, s kojom struji prolazno i nešto hladniji zrak s prednje strane sistema. Zbog toga se sutra nakratko očekuje prekidanje slabe temperaturne inverzije. A znatno rjeđa će biti pojava magle sutra, koja se očekuje tek u pojedinim kotnama iz reče tokove centralne i istočne Bosne, uglavnom uz rijeku Bosnu gdje je mjesmica moguća i pojava izmaglice. A ujutru će prevladavati većinom pretežno oblačno i hladno vrijeme, a postojaće uslovi za pojavu prizemnog mraza i to naročito u višim područjima Bosne. Na oblaka će se postepeno smanjivati prema podnevu u Hercegovini i sjeverozapadnim područjima Bosne. Jutarnja temperatura od minus 2 do 5, a na jugu naše zemlje do 9 stepeni Celzijusa. Tokom dana umjereno, često prema istoku i, kao što možemo vidjeti, pretežno oblačno vrijeme, a najsunčanije sutra se očekuje u Hercegovini i na sjeveru te sjeverozapadu Bosne. Vjetar slab do umjeren sjevernog i sjeveroistočnog smjera, u Hercegovini bura. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom rasponu od 3 do 8 na jugu naše zemlje od 11 do 15 stepeni Celzijusa. I toliko u ovom pregledu vremenskih prilika. Dragi gledaoci, ugodan ostatak večeri i srdačan pozdrav. Bilo je to sve u Vjesniku za večeras. Pitanje za kraj svima nam. Zašto samo odmaramo u miru? Zašto uvijek ne živimo u miru? Doviđenja.